Grupa od 15 radnika koja je juče stupila u štrajk glađu i dalje je u kancelariji direktora u upravnoj zgradi autosaobraćaja i, kako kažu, već osjećaju posljedice gladovanja. Među njima ima i hroničnih bolesnika, pa je već drugog dana štrajka glađu morala da interveniše ekipa hitne medicinske pomoći. Ja sam lično jutros imao zdravstvenih problema i dolazila je hitna pomoć ovdje i pritisak je bio 165 sa 110. Sa obzirom da ja pijem lek za krvni pritisak, zbog ovakve situacije štrajk glađu, došlo je do pogoršanja. Trenutno se još držimo dobro, ali popuštamo. Psihički, fizički. Kolega jedan ima baš veći problem, drugi kolega je šećeraš. Sve teže pada. Ne znam kako će noć proći ili sutrašnji dan. Znači sve će nam teže biti. Radnici kažu da su ih na ovakav korak naterala neispunjena obećanja vlade Srbije, a da licitacija na kojoj je prodat njihov najbolji autobus izaziva strah da će čitavo preduzeće tako biti rasprodato. Oni su zato odlučili da se obrate prvom potpredsjedniku vlade Srbije Aleksandru Vučiću otvorenim pismom koje su prosledili medijima. Danas smo poslali jedno saopštenje gospodinu Aleksandru Vučiću kao čovjeku koji je obećao grupi radnika prilikom obustave rada 16. oktobra stvari koje je obećao za ovo preduzeće, od kojih je samo realizovao socijalni program i uplatio jedan minimalac. Tako da mi smo našli za shodno da prilikom prodaje najboljeg vozila iz našeg voznog parka stupimo u štrajk glađu. Štrajkači najavljuju da će od 19. do 21. marta u Kragujevcu biti održani sastanci na kojima će se uskladiti autobuske linije za čitavu Srbiju. Boje se da će nakon toga ostati bez određenih linija, a samim tim i bez posla. Radnici autosaobraćaja planiraju da nastave štrajk glađu dok im se ne obrati neko iz vlade Srbije. Oni traže precizne informacije o statusu preduzeća, ali i za ostala dugovanja, koja su kod radnika koji nisu tužili preduzeće dostigla, kako kažu, 13 neisplaćenih zarada i 16 nadoknada za prevoz.